Da snimaš. Poštovani gledalci, uključujemo se za prenos utakmice ovdje. Amatera, teži amatera, pogledajte samo. Evo ataka po desa strani, baš. Čemu to vodi? Evo imamo ovdje momke u studiju. Evo, dobra šansa, šta će biti? Ništa. I pored stative. Ništa. I evo, ovdje ti igraš? On samo može dati na prazan gol i to jedva. Evo kak već ja. Evo, sada da vidimo šta će biti. Dobro, nema veze, igra se dalje. A tak, na drugoj strani. Naravno ništa. Pogledajte, pogledajte ovu tugu, jadi čemer. Da li je penal? Jeste. Da li je penal? Jeste, 11. iracija. Da vidimo. Jedan je sterac, poštovani ljubitelji fudbala i Lige šampiona. Kaka promaša, evo, ovo je nevjerovatno. Tonski, buhte, vasno. Kakva? Ispane oko.